Ukrajinske bespilotne letelice napale su granični prelaz i benzinsku stanicu u ruskom regionu Brjansk, izjavio lokalni gubernator Aleksandar Bogomaz. Ukrajinski dronovi su ušli u vazdušni prostor našeg regiona. Granični prelaz u naselju Černozemni je pogođen dva puta u toku dana. Naveo je Bogomaz na svom Telegram nalogu, preneo je TASS. On je dodao da je još jedna bespilotna letelica napala benzinsku pumpu u naselju Novije Jurkovići u okrugu Klimovski, ali da u napadima nije bilo žrtava. Region Brjansk se graniči sa severnim delom Ukrajine.